Pod generalnim pokroviteljstvom opštine Žagubica u čast najradosnije hrišćanskog praznika Uskrsa, trećeg dana Uskrsa, utorak 7. maja, održava se Uskršnja tucijada, tradicionalna manifestacija u Žagubici takmičarskog karaktera i to u sljedećim disciplinama: najlepše uskršnje jaje, najlepša uskršnja korpa, najjače uskršnje jaje. Ovog puta takmičenje će biti po kategorijama: predškolci, osnovci, srednjoškolci i seniori. Pobednici po kategorijama će se međusobno takmičiti da bi na kraju proglasili i sveukupnog pobednika. Za učesnike su obezbeđene vredne nagrade. Manifestacija se održava na platou ispred Doma kulture u Žagubici sa početkom u 10 sati. Za slučaj vremenskih neprilika, mesto održavanja bit će u Zavičajnom muzeju Homolja u Žagubici. Manifestaciju će upotpuniti i prigodan kulturno-umetnički program. Organizator: Turistička organizacija opštine Žagubica. Generalni pokrovitelj: opština Žagubica.